praksa Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Možete li pojasniti kako se ženio i kako je ashabe učio da se ženi? Mi koji nemamo dunjaluk, teško je da se oženimo. Selam. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma sallam Muhammad. Ono što u predajama hadijskim stoji upravo da od onoga što je od sunneta poslanika alaihi sallam i ono što je pohvalno da brak i svadba ne bude znači opterećeno tim kao što je danas vakati vrijeme, puno troška, puno nečega i mnogo što često bude prije nego što bude iman i vjera u Allaha subhanahu wa ta'ala. Od šartova imana kako braka jeste upravo al-iman, da tražimo osobu koja se boji Allaha subhanahu wa ta'ala i vjeruje u Allaha i onaj svijet. Kad budemo to čvrsto imali u svome srcu i tragali za takvom osobom, onda će Allah subhanahu wa ta'ala druge okolnosti olakšati. Zato stavljati bilo šta prije imana je upravo apsurdno i takav brak dovodi sam sebe u pitanje i neće uspjeti jer nije u pokornosti Allahu subhanahu. Ako stavimo iman ispred, onda Allah subhanahu wa ta'ala će nam inša Allah olakšati da u tom životu nađemo ono sve drugo što nam treba.